Simboličnim podizanjem olimpijske zastave u Nevesinju je označen početak takmičenja na 149. Nevesinjskoj olimpijadi. Ove godine rekordan broj takmičarskih disciplina 50. Čast da podigne olimpijsku zastavu pripala je najboljem mladom sportisti Nevesinja za prošlu godinu, bokseru Lazaru Bovanu. Uspješan je na brojnim takmičenjima, četvorostruki prvak Republike Srpske i dvostruki Bosne i Hercegovine. Velika mi je čast zato što sam baš ja, što je prepoznat moj trud, zato što je zbog toga što ja dižem ovu zastavu, što otvaram našu olimpijadu. To je tradicionalno za sve nas i velika mi je čast što to dižem. Od uvijek od malena smo to svi voli i drago mi je što baš ja otvaram tu olimpijadu. Sabor tradicije i viteštva poseban je praznik, kažu Nevesinci. Oživi mjesto, okupe se domaći, ali i dođu i oni koji su rodom iz ovog kraja. Tu se skupljaju Nevesinci, ljeti koji su žive na strani, vitezovi naši se takmiče, grad živi nekako na taj način u ovom periodu avgusta mjeseca. Grad je prepun ljudi sa strane, ljudi domaći koji žive u inostranstvu, tako da vrlo pozitivna stvar. Olimpijada nam znači svima. Jako puno naroda posjećuje. Sve discipline su jako zanimljive, učestvuje mnogo učesnika. U narednih 15 dana održavaće se nadmetanja u 50-ak disciplina. Kruna Nevesinske olimpijade su konjske trke koje će biti održane 18. avgusta na Bratačkom lugu. Prošle godine smo imali jako dobru posjetu, sigurno između 7 i 10.000 ljudi je bilo na Bratačkom lugu. Očekujemo takvu ili sličnu i možda veću posjetu i ove godine. Takmičara će sigurno biti puno sa svih strana. Sabor, tradicije i viteštva su dio nematerijalne kulturne baštine srpskog naroda koji traje vijek i po. Bogat sportsko-kulturni program, pored sportskog takmičenja, pratit će izložbe, književne i muzičke večeri.